Crveni krst Crne Gore 8. maja obilježava Svjetski dan Crvenog krsta. Tog dana počinje i Nedjelja Crvenog krsta koja traje do 15. maja, a tokom koje će lokalne organizacije Crvenog krsta širom Crne Gore organizovati brojne akcije i aktivnosti. Naši gosti su Mitar Vučković, predsjednik Crvenog krsta Crne Gore, i Igor Jokanović, također Crveni krst. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro. Pa, Igore, da čujemo na samom početku na koji način ćete obilježiti Svjetski dan Crvenog krsta i koje temi zapravo posvećujete posebnu pažnju? Svjetski dan Crvenog krsta, 8. maj, po Henri Dinanu, osnivaču Crvenog krsta. Nedjelja Crvenog krsta, kao što ste spomenuli, traje od 8. do 15. maja, a mi ćemo obilježiti nizom aktivnosti. Evo, danas već počinje prvi kurs spasilaca na vodi. Dakle, u Sutomoru imamo veliki broj prijavljenih, to je samo jedan od planirana 4. Nakon toga već 13. maja imamo u saradnji sa Ministarstvom zdravlja dodjelu priznanja za dobrovoljne davaoce krvi u Crvenom krstu Crne Gore. Također još jedna tradicionalna naša aktivnost jeste od 8. do 15. maja za sve bebe rođene u nedelji Crvenog krsta. Crveni krst Crne Gore obezbedio baby paketiće. Pored toga, u toku su i sabirne akcije prikupljanja higijenskih i prehrambenih artikala u 9 opština u Crnoj Gori, plus u glavnom gradu Podgorici i pristanici Cetinje. Pored tih aktivnosti planirano je održavanje takmičenja prve pomoći, tako da 9. maja imamo takmičenje u pristanici Cetinje iz prve pomoći, 11. maja u Rožajama, tako da je ta ova nedelja naša tradicionalna puna aktivnosti i događaja. Mimo toga su još neka predavanja vezana na različite teme na lokalnom nivou, iz prve pomoći, iz istorijata Crvenog krsta, vezana za brigu o starima, tako da preko naših društvenih mreža i sajta građani mogu da vide u kojim to gradovima organizujemo, koju vrstu aktivnosti, i ovaj poziv da nam se priključi u obilježavanju Nedelje Crvenog krsta. U svijetu obilježenom neviđenim krizama i gubicima, značaj Crvenog krsta zaista dolazi do izražaja. Šta ste sve postigli u proteklih godinu dana i uopšte na koji način se finansira Crveni krst i kako je organizovan vaš rad? Pa iz samog uvodnog dijela vašeg pitanja može se zaključiti koliki je značaj i uloga Crvenog krsta u jednom društvu i šta znači humanost i koliko je važno očuvati humanost. Upravo zato i ovaj Svjetski dan Crvenog krsta i čitava nedjelja koja slijedi nosi naslov Očuvajmo humanost. Ono što smo jako zadovoljni jeste činjenica, to bih na početku posebno istakao, da pripadamo jednom pokretu koji okuplja 191 nacionalnu organizaciju Crvenog krsta u svijetu, 16 miliona volontera. Jako smo zadovoljni zbog te činjenice i što se tiče Crvenog krsta i Crvenog krstaša, čini mi se da je svaki dan dan Crvenog krsta i dan posvećen onima kojima je pomoć i servis Crvenog krsta neophodna. Ima ih zaista puno i u našoj zemlji, ali ne samo ovdje, nego na svim tačkama zemaljske kugle. Je li Crna Gora uspjela da očuva humanost? Pa ja mislim da jeste, da Crnogorci po svom karakteru jesu humani ljudi i to su pokazali u više navrata. Ono što ja mogu da vam saopštim jeste, kad ste me već pitali, da sa oko 1500 volontera, koliko u ovom trenutku okuplja Crveni krst Crne Gore, mi smo uspjeli prošle godine da prikupimo i distribuiramo oko 8000 paketa prehrambenih pomoći, zatim oko 6000 paketa hemije i sredstava za higijenu. Organizovali smo ili pomogli da se organizuje 75 akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. 810 starijih lica, odraslih sa invaliditetom smo pomogli i podržali kroz program pomoći u kući. 670 osoba je prošlo obuku spasilaštva na vodi, znači dobili licence za spasioce na uređenim kupalištima. Na nas mogu računati i u ski centrima prilikom davanja se servisa prve pomoći. Zatim pomagali smo i migrantima, 4612, evo zapamtio sam precizno cifru, prošle godine migranata je naišlo na pomoć Crvenog krsta Crne Gore. Na podršku i pomoć je naišlo i 4620 izbjeglih lica, mahom iz Ukrajine.
Moram reći da smo prošle godine imali 800 osoba sa invaliditetom koje smo također izašli u susret u granicama svojih mogućnosti i misije koja nam je povjerena. Učestvovali smo na 5 vježbi, što je jako važno, međunarodnih vježbi iz oblasti djelovanja u nesrećama. Zatim naši zaposleni i volonteri Crvenog krsta bili su prisutni na 38 stručnih skupova međunarodnog karaktera gdje su se razmjenjivali iskustva i ustanovljavali novi trendovi u oblasti humanitarnog rada, tako da je svaki dan bio ispunjen aktivnostima, a i ove godine, pored ovih rezultata koji smo postigli i na koju sam vam kazao, pomagali smo recimo i pomogli smo 5000 pojedinaca i oko 300 porodica iz romske i egipćanske populacije u onom dijelu koji se tiče humanitarne pomoći, jednokratne pomoći, ali i pomoći prilikom ostvarivanja njihovih prava u Crnoj Gori, zatim zdravstvene zaštite i tako dalje. Na koji način zapravo djelujete? Pa gledajte, mi smo, kao što sam rekao, članica međunarodnog pokreta koji broji, kao što sam rekao, 191 nacionalno društvo. Mi smo jedno od tih društava. Mi djelujemo na osnovu zakona o Crvenom krstu, statuta Crvenog krsta, strategije Crvenog krsta, Međunarodne federacije Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca. Tako da finansiramo se uglavnom iz projekata koje dobijemo i sprovodimo u našoj zemlji, i to je onaj gro finansiranja. Od države također po zakonu Crvenog krsta imamo određeni udio, ali evo samo ću vam reći da je taj udio što se tiče finansiranja programa i pomoći odnosi se na 8% troškova, ukupnih troškova Crvenog krsta. Što se tiče organizacije, znači utemeljeni smo u međunarodnom pokretu Crvenog krsta, Crvenog polumjeseca i djelujemo kao organizacija od posebnog značaja koja sprovodi posebne aktivnosti od posebnog značaja za društvo. Vrlo je važno pomenuti da planirate ponovo uvođenje prve pomoći u redovan obrazovni sistem. Imate li podršku nadležnih i koliko bi to bilo značajno? Pa čini mi se da je prva pomoć jako važna i da je izuzetno od izuzetnog značaja i za društvo u cjelini da vratimo predmet osnovi prve pomoći u školske planove i programe. Naš cilj jeste to, jedan od ciljeva i prioriteta, i mislimo da ćemo na taj način toj populaciji približiti tu jako važnu oblast, na neki način uticati da regrutujemo, već u tom uzrastu edukujemo i regrutujemo nove volontere Crvenog krsta, jer mi smo organizacija koja se izdvaja od svih ostalih, upravo po tome naša snaga su volonteri, i vjerujem da će to biti mnogo velika dobit za društvo, jer prva pomoć u školama je pravo mjesto za... Može li se to desiti već naredne? Pa naredne kalendarske godine. Što vam kažu iz ministarstva? Naredne školske godine sigurno ne, to je jedan proces. Računamo na pomoć i podršku Ministarstva prosvjete i nauke, svakako i Zavoda za školstvo, ali ono što je realno očekivati jeste da ćemo već od naredne kalendarske godine i školske 2025-2026. nadam se uspjeti da uvedemo ovaj prvu pomoć kao predmet, izborni predmet u školske planove i programe. Vjerujem da će nam u tome pomoći, znači, institucije i države, i nadam se da ćemo time postići cilj, a to je da približimo prvu pomoć, jer imamo populaciju od najmlađih uzrasta. Igore, vi vodite obuke, ili tako, kako reaguju inače đaci i učenici kada sa njima radite? Ova inicijativa je upravo utemeljena zbog djece i mladih koji su završili naše obuke, jer imali smo sve više zahtjeva i pitanja. Prije je bila prva pomoć u školama, šta se dešava sad, i preko zaposlenih u privrednim i drugim organizacijama također iskazano veliko interesovanje za obuke prve pomoći. Pozitivno što je taj trend, da kažem, povećava se iz godine u godinu, da svake godine imamo sve veći broj djece i mladi koji završe osnove prve pomoći. Ove godine je to 8000, odnosno 2024. Cilj je ove godine da taj broj povećam. Tako, na osnovu ovih brojki i interesovanja smo i pokrenuli opet inicijativu da se prva pomoć vrati u sistem obrazovanja, jer smatram izuzetno korisnim ne samo za Crveni krst, nego za cjelokupno građane Crne Gore, čime ćemo povećati bezbjednost građana, jer pravovremena pružena prva pomoć bude upravo od građana. Manje od 10% je medicinski radnici pružaju prvu pomoć. 90% su to ljudi na licu mjesta, obični građani, tako koji prvi odrađuju. Imamo li podatak koliko je građana Crne Gore
prošlo obuku prve pomoći? Imamo 8000 za 2024. godinu, 8000 građana je prošlo obuke prve pomoći, osnovne obuke i upoznato sa značajem prve pomoći. Za kraj, u planu izrada nacionalnog plana za dobrovoljno davalaštvo krvi. Šta bi to tačno sve značilo? Znači, to je nešto što želimo da uredimo tu oblast dobrovoljnog davalaštva krvi, da je uredimo na način što ćemo je riješiti nacionalnim programom, objediniti sve aktivnosti nacionalnim programom dobrovoljnog davalaštva, gdje bi akteri bili pored Crvenog krsta Crne Gore, Ministarstvo zdravlja, Fond zdravstva i Zavod za transfuziju krvi Crne Gore. Htjeli bi na taj način da podijelimo uloge i da svak radi svoj posao na zadovoljstvo, znači onih u skladu sa onim geslom da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Mislim da smo i tu naišli na podršku institucija, prije svega mislim na ministra zdravlja sa kojim smo nedavno imali razgovor, ja i generalna sekretarka Jelena Dubak i naša koordinatorka za dobrovoljno davalaštvo krvi Snežana Radenović. I mislim da ćemo imati podršku, mi smo već oformili i već konkretan potez povlačimo u samom Crvenom krstu i za ovaj nacionalni program. Znači, pravimo predlog plana kako bi to trebalo da izgleda. Mislim da će to biti jako prihvatljivo i mislim da će biti u korist onih kojima je najpotrebnije, znači i u datom momentu mnogima krv i život znači. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i vjerujem da će Nedelja Crvenog krsta proći onako kako ste vi očekivali. Hvala najljepše. Hvala i vam.